Zdravstveni radnici obavili su veliki i težak posao tokom pandemije virusa korona. Nije im bilo nimalo lako, nije im lako ni sada. Stoga institucije moraju učiniti više da im pomognu. Jednokratna novčana pomoć tek je mali znak pažnje. Jedna vrsta zahvalnosti svima koji su se borili za naše živote tokom pandemije virusa korona, kaže predsjednik Skupštine grada Banja Luka Mladen Ilić. Mi smo vrlo dobro svjesni da 500 konvertibilnih maraka koje smo u tom momentu izglasali nije nešto što će riješiti nečije životne probleme. Ali je bila naša želja na jedan način da pokažemo da sve ono što su radili prethodni vremenski period mi znamo cijeniti, da je to početak jedne politike prema zdravstvenom sistemu koji dodatno svakako treba unapređivati u cijeloj našoj zemlji, ali jedan dio, jedna stvar skupštinske većine grada Banja Luke koja, kao što imate priliku da vidite ovih prethodnih dana, prepoznata je u drugim lokalnim zajednicama. Na taj način su preuzeli tu, ja ću nazvati, izuzetno dobru ideju i vjerujem da će to biti nešto što je tipično i nešto što je sasvim normalno i prirodno da mi kao lokalne zajednice radimo. U kliničkom centru kažu da su, zahvaljujući skupštinskoj većini u gradskom parlamentu, dobili jednokratnu novčanu pomoć i da to neće zaboraviti. I pored svih opstrukcija, gradonačelnik im je vele dobro došao, ali nisu za slikanje i reality. Jeste, on je uvijek dobro došao, mi poštujemo i legalisti smo, ali nije dobro došao da se gore kiti navodno tuđim perijem, da se slika da onda je radnicima po 500 maraka i nismo želeli incidente. Veliki broj zaposlenih je ogorčen na njegovo ponašanje zbog afere kiseonik, zbog osude kuhinje ili ne znam nija čega i sve što prezentovanja lošeg rada u Univerzitetskom kliničkom centru. Mi gore radimo, borimo se za živote, ljudi su iza ulaza u klinički centar na respiratorima i veliki broj zdravstvenih radnika je već najavio incident da ga napadnu gore i nismo želeli nikakvi incident jer se mi gore borimo za živote. Zdravstveni radnici i porodilje moraju dobiti jednokratnu novčanu pomoć, jer je to tako definisano i amandmanima koji su prethodili usvajanju gradskog budžeta za ovu godinu. Bez toga nema priče o rebalansu budžeta grada za ovu godinu, kažu odbornici skupštinske većine. Gradonačelnik s druge strane veli da će svi biti uredno isplaćeni. To je, kaže, ustupak kako bi se sutrašnja sjednica skupštine ipak održala, a rebalans budžeta usvojen. Uradit ćemo sve što kažu. Ne vidimo dokle su spremni da idu. Mi smo htjeli porodiljama da damo dvokratno i više. Oni insistiraju jednokratno i manje. Kako god kažu, bit će. Mi možemo dvokratno i više u dugoročnom periodu, jer očekujemo dodatna sredstva kroz naredne dokumente, oni hoće odmah jednokratno, onda je to manje. Ako je to zahtjev, nemam problem. Ako misle da će dalje silom, da sam ja ovdje kao gradonačelnik zbog ovog, ja sam spreman. Da neko kaže da je gradonačelnik i pobjeđen i politički poražen zbog ovog. Ja sam spreman i na pobjede i poraze sve ako to znači pobjeda Banja Luke. Da prebacivanje loptice s jedne na drugu stranu na relaciji skupštinska većina gradonačelnik ipak ostane u drugom planu, pobrinuo se grad Beograd. Naime, Beograd je na račun grada Banja Luka uplatio 6 miliona maraka kako bi se realizovali projekti koje je banjalučka gradska uprava aplicirala, poput škole u Adi, gradskog parka i mosta u Česmi. Sredstva iz našeg bratskog i milog Beograda, preko 3 miliona eura, preko 6 miliona maraka, su upravo legla na račun grada. I u to ime sam zaista zahvalan gradu Beogradu, bratskoj nam prijateljskoj Srbiji, predsjedniku gospodinu Vučiću i prije svega našem narodu, građanima Srbije koji naravno su još jednom pokazali bratsku i toplu ljubav prema našem gradu. I evo, mi danas možemo reći da imamo na raspolaganju preko 3 miliona eura, ona podrška koja je dogovorena u periodu aprila i maja za dan grada, kada je gospodin Vučić postao počasni građanin, danas je evo na neki način i završena u pozitivnom smislu i mi projekte koji su izgradnja škole u Adi, najvećeg gradskog parka, atletske staze, one koje smo definisali, možemo da realizujemo. Odbornici Skupštine grada Banja Luka sutra bi trebali raspravljati o novcu, o rebalansu budžeta. Svi su, kažu, svjesni da se višak u gradskoj kasi mora utrošiti u tekućoj godini, a vrlo brzo nas očekuje rasprava o budžetu za iduću godinu. Za 13. decembar zakazana javna rasprava, a krajem mjeseca budžet u formi prijedloga naći će se pred gradskim odbornicima.